Na kampu koji je od 20. do 26. kolovoza održan u Dubrovniku povodom priprema za Europsko prvenstvo do 17 godina koje će se ove godine održati u Sloveniji, badminton klub Dubrovnik u osnovnoj školi Montovjerna ugostio je igrače iz Slovenije i Mađarske. Jako smo zadovoljni i evo konačno je nešto se pokrenulo u gradu po pitanju kampova i nekih organizacijskih mogućnosti, obzirom da imamo konačnu dvoranu koja ima i klimu i nekako, ajmo reći, mislim, mogućnosti koje tako neke stvari može ponuditi. Galjer se osvrnuo i na činjenicu da je upravo Dubrovnik mjesto održavanja priprema za Europsko prvenstvo, ali i probleme s dvoranom koji im ne idu u prilog. Do ove godine nismo imali mogućnosti, nismo imali dvorane. Pa kad se tu pojavila mogućnost sa dvoranom u ljetnim mjesecima, naravno odmah smo se prihvatili. Jednostavno, Gospino polje i sve ostale dvorane nisu bile klimatizirane i nisu bili nikakvi uvjeti za tako nešto. Znači, ja vjerujem da u drugim sportovima postoji vjerojatno veliki interes za ovakva događanja, međutim, kažem, infrastruktura je nešto što diktira tempo toga i da li će se nešto moći održati ili neće. Zanimalo nas je i kakva očekivanja imaju s obzirom da dvoje članova iz Dubrovnika sudjeluju na oba nadolazeća prvenstva. Pa, iskreno ja ne očekujem ništa, ja samo želim da odu tamo, da daju sve od sebe i to je jedino bitno, a rezultat ako dođe, dođe, ako ne dođe, nije nikakav problem. Koliko je koronavirus posebno naštetio sportašima, dokaz su i badmintonaši koji su s treninzima morali stati tijekom pandemije. Pa naštetilo je strahovito svakom klubu. Ja mogu govoriti iz perspektive ovoga badmintona. Strahovito puno djece se, mislim, ispisalo. Imali su te nekakve duže periode i stanke i dosta djece nekakvom depresivnom stanju se vratilo, čak i pretilo. Evo, nadam se da neće doći do ponovog zapišavanja. Ja mislim da bi to bila stvarno katastrofa, totalna. U reprezentaciji koja se priprema za europsko, ali i prvenstvo Hrvatske, nalazi se i dvoje dubrovačkih badmintonaša koji su iznijeli dojmove s kampa. Drago mi je što sam pošla na kamp jer mislim da sam dosta toga naučila novoga. Pa, samo kamp je bio izvrsno organiziran. Imali smo dva puta treninge po 2,5 sata, ujutro i popodne. Pa pripremamo se za europsko prvenstvo koje će se održati sljedeći tjedan u Sloveniji. Pa evo, ja se nadam da sam spreman i vidjet ćemo kakvi će biti rezultati. Osim za europsko, idem i na prvenstvo Hrvatske i mislim da sam se dovoljno dobro pripremila da idem. Mladim nadama želimo puno sreće u prvenstvima pred njima.